Vlada kantona Sarajevo planira što hitnije pokrenuti i provesti reforme neophodne za rješavanje ekonomskih i socijalnih problema. U saradnji sa sindikatom, u partnerskom odnosu i u duhu socijalnog dijaloga namjeravaju poboljšati stanje u kantonu. Prvi korak je današnje potpisivanje protokola o međusobnoj saradnji sa kantonalnim odborom Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Visoka stopa nezaposlenosti i rad na crno, nemogućnost formiranja sindikata u pojedinim preduzećima problemi su sa kojima se svakodnevno susreću predstavnici radnika ali i vlasti. Od formiranja nove kantonalne vlade počeli su razgovori, pregovori i dogovori sa sindikalistima. Sve je to podloga za nastavak dobre saradnje ne samo u ovoj već i u narednim godinama. I nadam se da će takva pozicija ili bolje pozicije na osnovu ove koju sad imamo biti prilika o kojoj ćemo puno više govoriti u narednom periodu, a ponajviše u pripremama za iduću 2012. godinu, kada ćemo razgovarati puno ranije ili puno prije o stvarima koje smo ovaj put razgovarali. Možda kasno, možda nedovoljno, ali i vi i mi zatečeni sa mnogim onim rješenjima koja smo naslijedili. U kantonalnom odboru Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine tvrde da su do sada bili partneri samo na papiru, ali se nije razvijalo istinsko partnerstvo. Očekuju da će bolja komunikacija omogućiti da se problemi rješavaju, a ne samo evidentiraju.